Pokrajinski sekretar za visoko obrazovanje i naučno-istraživačku delatnost profesor dr. Zoran Milošević posjetio je učiteljski fakultet na mađarskom nastavnom jeziku i visoku školu strukovnih studija za obrazovanje vaspitača i trenera. Za boravak u banjama o trošku Republičkog fonda za penzijsko i invalidsko osiguranje u Subotici, ove godine prijavilo se 718 penzionera, a slobodnih mesta bilo je 367. U Velikoj većnici gradske kuće sinoć je održan koncert naše operske dive Jadranke Jovanović pod pokroviteljstvom grada Subotice. Takmičari kluba dizača tegova Spartak vrlo su aktivni i spremaju se punom parom za sportske izazove koji su pred njima. Kade i tuš kabine vaših snova, sve za vaše kupatilo, vodovod i kanalizaciju na jednom mestu. Posetite salon kupatila Fontana, čeka vas kupatilo vaših snova, fontana.rs ili 553-910. Najveći salon keramike u Subotici, Fontana. Dobroveče, poštovani gledalci, ja sam Svetozar Dimović, a vi pratite infoblok UEKO televizije. Pokrajinski sekretar za visoko obrazovanje i naučnu istraživačku delatnost, profesor dr. Zoran Milošević, posjetio je učiteljski fakultet na mađarskom nastavnom jeziku i visoku školu strukovnih studija za obrazovanje vaspitača i trenera. Tom prilikom upriličen je sastanak sa predstavnicima ovih visokoškolskih ustanova na kom se razgovaralo o aktuelnim pitanjima. Prilikom posete pokrajinskog sekretara Miloševića u učiteljskom fakultetu na mađarskom nastavnom jeziku, rečeno je da ova visokoškolska ustanova ulazi u proces pravnog regulisane statusa. Po okončanju ovog procesa, učiteljski fakultet biće svrstan među 14 fakulteta univerziteta u Novom Sadu. Mislim da je to jedan veliki uspeh pre svega akademske zajednice, naravno i vrednih ljudi u okviru Nacionalnog saveta Mađara, zatim ukupne manjinske zajednice koja je strpljivim radom pre svega pokazala održivost ovog fakulteta, zatim očuvanje prostornih uslova, programskih sadržaja, akreditovanjem čitavog studijskog programa, stekli su se uslovi, dakle, za jedan punopravan pravni status. Nakon učiteljskog fakulteta Milošević je posjetio i visoku školu strukovnih studija za obrazovanje vaspitača i trenera. On je podsjetio da pokrajinska vlada u prethodnom periodu pomogla ovu školu sa 13 miliona dinara, a novac je uložen u energetsku efikasnost i unapređenje nastavnog procesa. Također najavio je novčanu pomoć od 3 miliona dinara za revitalizaciju sistema za grejanje. Ova škola ima dobre studijske programe, a taj potencijal se dodatno mora razvijati, istako je pokrajinski sekretar Milošević. Zajedno sa lokalnom samoupravom mi verujemo u studijske programe koji su danas i u segmentu školovanja trenera, vaspitača, ali i zdravstvenih radnika. Mislim da je to jedan veliki potencijal koji se može još razvijati. Svi potencijali grada, pokrajine i republike su tu. Ja verujem da u jednoj mirnoj atmosferi možemo i narednih godina ostvarivati mnogo, mnogo bolje uspehe. Iz Visoke škole strukovnih studija za obrazovanje vaspitača i trenera navode da su tokom sastanka sa pokrajinskim sekretarom dobili brojne korisne preporuke koje će unaprediti rad ove škole. Razgovarali su i o tome kako da zainteresuje još više mladih da upišu ovu školu. S obzirom da imamo 4 prilično aktuelna, atraktivna smera, nismo preterano zadovoljni s upisom ove godine, doduše prošao je tek prvi upisni rok. Ostaju nam naravno i drugi i treći. Upravo je to bio jedan od poseta sekretara da treba da poradimo više na nekom marketingu i na promociji tih studijskih programa, jer je škola bila u, da kažemo, izvesnim izazovima tokom ovih zadnjih godina, tako da te izazove ćemo, nadam se, uspešno savladati kako bismo pridobili veći broj studenata. Na kraju posete Milošević je pozvao mlade da se školuju u akreditovanim subotičkim visokim školama i fakultetima. U Institutu za kardiovaskularne bolesti Vojvodine u Sremskoj Kamenici počeo je rad u novoj tehnološki najsavršenije angiosali, koja predstavlja ogromni iskorak u svakodnevnom radu u oblasti interventne kardiologije.
Ukupna vrednost projekta iznosila je 54 miliona dinara. Nabavkom ove sofisticirane opreme bit će znatno olakšan rad zaposlenima, uz veću sigurnost i bolje rezultate lečenja najtežih kardioloških bolesnika. Pokrajinski sekretar za zdravstvo, docent dr. Zoran Gojković, koji je danas sa direktorom Republičkog fonda za zdravstveno osiguranje doktorom Sanjom Radojević-Škodrić, posjetio institut u Kamenici, najavio je da sljedeće nedelje u toj ustanovi počinju građevinski radovi na kompletnoj temeljnoj rekonstrukciji klinike za kardiologiju, u kojoj nije bilo značajnijih ulaganja više decenija. Prema rečima sekretara Gojkovića, to je nastavak prioritetne i kontinuirane politike ulaganja u zdravstveni sistem Vojvodine, koje će omogućiti ovoj renomiranoj zdravstvenoj ustanovi da pruži najbolje i najefikasnije uslove za lečenje i boravak bolesnika. Za boravak u banjama o trošku Republičkog fonda za penzijsko i invalidsko osiguranje u Subotici ove godine prijavilo se 718 penzionera, slobodnih mesta bilo je 367. Nakon što se odrede banje za svakog penzionera, bit će poslata pismeno obaveštenje na kućnu adresu svakog korisnika penzije o tome u koju banju je upućen. Ove godine bila je velika zainteresovanost penzionera za boravak u banjama o trošku Republičkog fonda za penzijsko i invalidsko osiguranje. U Subotici je predato 718 zahteva, a 367 penzionera ostvarilo je pravo na besplatan boravak u banji. Ove godine smo imali baš veliku zainteresovanost za boravak u banjama o trošku Republičkog fonda za penzijsko i invalidsko osiguranje, tako da imali smo 718 zahteva, ali nažalost samo 367 slobodnih mesta. Konačna rang lista onih koji su ostvarili pravo da u banjama borave o trošku Republičkog fonda za penzijsko i invalidsko osiguranje je objavljen, a ono što sledi je raspoređivanje penzionera po banjama na osnovu zdravstvene dokumentacije predate prilikom podnošenja zahteva. Sledi određivanje banja po penzioneru, znači u koju banju će biti upućen koji penzioner, shodno dokumentaciji zdravstvenoj koju je podneo u zahtevu. I posle toga ćemo ih mi obavestiti, znači sve penzionere ćemo obavestiti, poslaćemo pismeno obaveštenje na kućnu adresu koju banju su dobili. E sad, i oni onda posle toga čekaju kod kuće da ih banja pozove kad bude imala slobodan termin neki. Penzioneri su prilikom podnošenja zahteva za besplatnu banju imali pravo da upišu tri željene ustanove. Dve od tri banje su morale biti sa područja filijale fonda, dok je treća po želji penzionera. Pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova Republike Srbije u saradnji sa Poreskom policijom i nadležnim tužilaštvima u više odvojnih akcija u cilju sprečavanja finansijskog kriminala i korupcije uhapsili su 28 osoba, dok su protiv 8 osoba podnete krivične prijave. Od 28 uhapšenih, dvoje je uhapšeno u Subotici. Pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova u Subotici po nalogu osnovnog javnog tužilaštva u tom gradu uhapsili su S.J. rođen 92. iz Vrbasa i Š.J. rođen 82. godine bivšeg radnika Komercijalne banke AD Subotica zbog postojanja osnova sumnje da su izvršili krivična dela neosnovano dobijanje i korišćenje kredita i druge pogodnosti i falsifikovanje isprave. Oni se terete da su tokom novembra prošle godine sačinili i upotrebili falsifikovanu dokumentaciju o zaposlenju i primanjima S.J. na osnovu kojih on podigao ukupno 2 miliona 200.000 dinara kredita kod Hal banke AD i Komercijalne banke AD. Osumnjičeni su uz krivičnu prijavu privedeni nadležnom tužilaštvu. U osnovnim školama širom Srbije danas su objavljeni konačni rezultati male mature, a pomoćnica ministra prosvete Vesna Nedeljković kaže da su oni bolji nego prošle godine. Srpski, odnosno maternji jezik u rangu sa prošlogodišnjeg testa, matematika je urađena za čitav bod bolje, dok su rezultati kombinovanog testa najlošiji, gde je prosek oko 11 poena, navela je Nedeljković za RTS. U Gradskoj biblioteci sutra od 19:00 bit će upriličeno predstavljanje zbornika radova pod nazivom Baranja kroz vekove. Zbornik je nastao kao rezultat naučnog skupa koji je održan u Somboru od 12. do 14. oktobra prošle godine. Ovaj događaj organizuje udruženje Matice Srpske u Dubrovniku, a Subotičanima će zbornik predstaviti profesor dr. Petar Milosavljević, dr. Momčilo Subotić, Milorad Lemić, Milorad Buha i Mirko Strigić. –
Tema današnje konferencije za novinare pokreta Građanske Subotica bila je 3 godine vlasti koalicije Srpske napredne stranke i Saveza vojvođanskih Mađara u Subotici. Kako je, između ostalog, istaknuta, nezadovoljni su realizacijom strateških planova, a još pre raspisivanje izbora za mesne zajednice, ova politička partija donela je odluku da ne učestvuju na istim. Naši ljudi ne vide smisao da učestvuju na izborima kada mesne zajednice faktički više ne odlučuju ni o čemu, kaže lider pokreta Građanske Subotice Jene Maglej. Procesi odlučivanja odavno nisu u mesnim zajednicama. Građani koji žive u mesnim zajednicama malte nemaju nikakav uticaj na donošenje odluka što se tiče njihovog svakodnevnog života. Odluke se donose u partijskim sedištima, zavisnosti od potreba partijskih interesa ili ljudi koji su bliski rukovodiocima partijama, njihovim ličnim interesima, a mesne zajednice su samo paravan za donošenje tih odluka. U velikoj većnici gradske kuće sinoć je održan koncert naše operske dive Jadranke Jovanović pod pokroviteljstvom grada Subotice. Ovo je prvi celovečernji koncert naše umetnice u Subotici, a njena ideja bila je da predstavi mlade, talentovane učenike muzičke škole koji su nastupili sa njom. Operska diva, mecosopran Jadranka Jovanović iza sebe ima bogatu muzičku karijeru. Nastupala je na preko 120 svetskih operskih i koncertnih pozornica, od Pekinga do Mexico City-a i od Palm Beach-a do Sibira. Sarađivala je sa najvećim svetskim dirigentima i sa istaknutim pevačima. Otpevala je preko 70 uloga iz opera i vokalno-instrumentalnih dela. U želji da promoviše mlade, talentovane muzičare, pozvala je najbolje učenike muzičke škole da budu njeni gosti na koncertu. Ja sam zaista presrećna i moram da kažem čak i uzbuđena što znam šta i za njih znači, a verujte mi i za mene, da oni budu gosti na mom koncertu i kao jedan podstrek i kao nagrada, jer se sećam i sebe kada sam bila početnica, i koliko je za mene značio, pre svega svaki nastup, svaka mogućnost da me neko drugi čuje, a da ne govorim nastup sa nekim iza koga je biografija umetnička bogata, sa nekim koji ima iskustva, to jeste povezivanje generacijsko, to jeste ona pružena ruka. Gosti Jadranke Jovanović na koncertu Letnja serenada u Velikoj većnici gradske kuće bili su maturanti srednje muzičke škole, sopran Ester Čuzdi iz klase Tamare Marković i bariton Jacint Borbelj iz klase Heroda Keve. Umetnica je želela na ovaj način da da podršku mladim, talentovanim ljudima koji tek treba da se dokažu. Mnogo nam je bitno i važno što u Suboticu dolazi jedna takva operska diva, takvog glasa, znate i sami, ona je pevačica koja na sceni traje veoma dugo, radi u operi, imala je koncerte bukvalno od Carnegie Halla do Milanske skale i večeras će imati jako raznovrstan program i verujemo da će subotička publika uživati. Subotička publika sinoć je imala jedinstvenu priliku da uživa u poznatim operskim arijama Rosinija, Bizea, Donizetija, poznatim napolitanskim pesmama, srpskoj muzici, muzici sa Islanda, ali i arijama iz mjuzikla i muzičkim iznenađenjima poznatih svetskih evergreen tema. A na sceni Dečijeg pozorišta u nedelju od 20 časova biće izvedena predstava Čagrgina Huncutarija. U predstavi igraju članovi dramske sekcije Udruženja građana Bunjevačko kolo i GKUD Ravangrada, režiju potpisao Nenad Zubović. Predstava je rađena po tekstu Đure Franciškovića. Nakon premijere u Somboru i subotička publika će u nedelju imati priliku da pogleda ovu predstavu. Ulaz je besplatan. Posle kraće bolesti jutros u 76. godini preminuo je Milenko Popadić, doajen subotičkog novinarstva i pisac. Novinarsku karijeru Popadić je počeo 1969. godinu u Politici Ekspres, odakle je otišao u penziju. Bio je dopisnik brojnih listova. Pisao je i za subotičke novine, magazin Dani, a jedno vreme bio je i saradnik i u Eko televizije. Poslednjih godina posvetio se pisanju romana i pripovedaka. Bio je član NUNS-a i Međunarodne federacije novinara.
Komemoracija povodom smrti Milenka Popadića održat će se sutra u velikoj većnici gradske kuće s početkom u 11 časova. Popadić će biti sahranjen u rodnom mestu u Potočanima kod Prnjavora. Zbog radova na elektroenergetskim objektima pojedine ulice u gradu i okolnim mestima sutra će biti bez struje. Od 11 do 13.30 struje neće biti u Njegoševoj, Marije Kiri, Kostija Braševića i Segedinski put od broja 56 do 70. Od 14 do 14.30 bez struje će biti sljedeće ulice. Deo Vrdničke, biskupa Lajča Budanovića do Dinga Zlatarića, deo Somborskog puta između Zagrebačke i biskupa Lajče Budanovića i Zagrebačka brojevi 10, 12 i 21. Od 9 do 12 sati struje neće biti u naselju Gornji Berušić sa okolnim salašima, Šiškovac u okolini Desa, u istom periodu bez struje će biti Donji Verušić. Također od 9 do 12 sati struje neće biti u naseljima Naumićevo, Višnjevac, Aleksandrovi Salaši i Klisa. U Bačkim Vinogradima struje neće biti od 8.30 do 14 i to u ulicama 1. maja, Batinski put, Bolmanski put i Kendereš Šor. U naselju Čantavir struje neće biti u periodu od 8.40 do 10 sati u ulici Maršala Tita od početka do brojeva 35 i 36. Renoviranje prostorija kluba dizača tegova Spartak privode se kraju. Takmičari su i više nego zadovoljni kako se odvijaju radovi. Sigurno je da će sala dodatno uticati da klub ima još više takmičara, a samim tim i doprineti još boljim rezultatima kada je ovaj sport u pitanju. Posle dužog vremena subotički klub u svojim redovima ima jednu uspešnu mladu takmičarku. Reč je o Teodori Subanović, koja, iako još nema 17 godina, može da se pohvali rezultatima koja je ostvarila u posljednjih 5 mjeseci koliko se bavi dizanjem tegova. Dizanje tegova je jedan od sportova koji se itekako probija i na našim prostorima zahvaljujući klubu dizača tegova Spartak kao i njihovim takmičarima koji su i uspešni. Nedavno je ekipa boravila na međunarodnom turniru u Sloveniji. Jedan od takmičara subotičkog kluba Ervin Rožnik zadovoljen je kako svojim rezultatom tako i rezultatima ostalih članova u klubu. Tokom leta takmičare kluba dizača tegova Spartak očekuje veliki broj aktivnosti. U Sloveniji je bio jedno izuzetno dobro organizovano međunarodno takmičenje, to je jedan prijateljski turnir, 6 ekipa je učestovalo, uglavnom iz Srbije i Slovenije. Što se tiče broja takmičara, nije bilo preterano puno takmičara, jer je kvalitet bio izuzetan. Učestvovao je Anže Kosmač, najbolji dizač tegova iz Slovenije, Tivadar Kajdoć, ja najbolji, naravno znate, kod nas, ja, bili su tu Stevali Savljev iz Bača, tako da što se tiče kvaliteta, bio je izuzetno kvalitetan turnir. Na Karataš od 6. avgusta do 20. pripreme što organizuje Savez Srbije za dizanje tegova, tu ću čak i ja učestovati, Stipan Verć ići s nama i to će biti pripreme za svjetsko prvenstvo za Tajland. Ovaj sport sve je više popularan i kod devojaka. Subotički klub posle nekoliko godina može da se pohvali jednom talentovanom takmičarkom. Reč je o Teodori Subanović, koja je, iako samo 5 mjeseci trenira, već je pokazala veliki potencijal kada je ovaj sport u pitanju. Kolege su je jako lepo prihvatile, tako da je u klubu jedna pozitivna energija, što je svakako plus da bi se došlo do dobrog rezultata. Teodora je izuzetan talenat, ona je svega 5 mjeseci u dizanju tegova od kad je ja treniram. I apsolutno je najbolja mlađa juniorka u državi, ne samo u svojoj kategoriji, nego apsolutno svih kategorija. Među najboljima je kod juniora i 7. je među seniorkama u apsolutnoj rang listi Srbije. To mislim da je velika stvar za takmičarku koja nema ni 17 godina. Kako zadržati Teodoru u klubu? Odlično pitanje. Mislim da je ona trenutno izuzetno motivisana i jako voli dizanje, sad to nije problem, tako da nadam se da će to tako i ostati. Po rečima takmičara i trenera Ervina Rožnika, pred njima je jedno radno leto sa dosta velikim brojem aktivnosti, a sigurni smo da i rezultati neće izostati. Da pogledamo kako nas vreme očekuje sutra. Sutra prepodne sunčano, popodne pretežno sunčano, duvaće umeren severni vetar. Minimalna temperatura 19, a maksimalna dnevna 26 stepeni. Biometeorološka situacija može nepovoljno delovati na osobe sa povišenim krvnim pritiskom, asmatičare i psihički obolele. Meteoropate mogu imati tegobe u vidu glavobolje, bolova u mišićima i razdražljivosti. Neophodna je adekvatna zaštita od UV zračenja kao i povećana pažnja u saobraćaju. Još jednom gledamo najvažnije vesti. Pokrajinski sekretar za visoko obrazovanje i naučno-istraživačku delatnost profesor dr. Zoran Milošević posjetio je učiteljski fakultet na mađarskom nastavnom jeziku i visoku školu strukovnih studija za obrazovanje vaspitača i trenera.
Za boravak u banjama o trošku Republičkog fonda za penzijsko invalidsko osiguranje u Subotici ove godine prijavilo se 718 penzionera, a slobodnih mesta bilo je 367. U Velikoj većnici gradske kuće sinoć je održan koncert naše operske dive Jadranke Jovanović pod pokroviteljstvom grada Subotice. Takmičari kluba dizača Tegova Spartak vrlo su aktivni i spremaju se punom parom za sportske izazove koji su pred njima. Poštovani gledalci, pratili ste Infoblok. Hvala na pažnji. Ostanite dalje s program vaše Jueko televizije.